Danas je svjetski dan darivatelja krvi. Obilježava se 14. lipnja jer je tog datuma 1868. godine rođen Karl Landsteiner, koji se smatra ocem transfuzijske medicine. O njemu govorimo u rubrici Na današnji dan. Karl Landsteiner zaslužan je za klasifikaciju krvnih grupa i zbog toga je 1930. godine dobio Nobelovu nagradu za fiziologiju i medicinu. Osim po sustavu krvnih grupa, poznat je i po tome što je sa suradnicima prvi izolirao virus dječje paralize. Karl Landsteiner rođen je u mjestu Baden bei Wien, 20 km južno od Beča. Radio je kao znanstvenik i predavač u Beču u razdoblju prije Prvog svjetskog rata. Mala digresija. Radilo se o svojevrsnom bečkom zlatnom dobu, kada su u tom gradu i njegovoj okolici boravili, između ostalog, mnoge povijesne ličnosti, poznate i po dobru i po zlu. Gustav Klimt, Sigmund Freud, Lev Trotski, Alma Mahler, Adolf Hitler, Oskar Kokoška, Erwin Schrödinger, Ernst Mach, Otto Wagner, Josip Visarionović, Stalin, Josip Broz Tito i mnogi drugi. Landsteiner je otkrio postojanje krvnih grupa i rezus faktora. Rezus faktor nazvan je po rezus majmunima, čija je krv korištena na istraživanjima. Nakon Prvog svjetskog rata, Landsteiner se preselio iz Austrije u Nizozemsku, a zatim u SAD, u kojem je proveo cijeli ostatak života. Umro je 1943. u New Yorku u 76. godini života. Svjetski dan darivatelja krvi obilježava se sa ciljem ukazivanja na važnost i potrebu sigurne krvi i krvnih pripravaka, a ujedno je to i zahvala svim dobrovoljnim darivateljima krvi. Svake godine spašavanje milijuna života ovisi o transfuzijama krvi i krvnih pripravaka.